počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić upoznao je članove vlade sa situacijom, izazovima i teškoćama pred kojima se Srbija nalazi kada je reč o Kosovu i Metohiji. On je prisustvovao sednici vlade na poziv premijerke Ane Brnabić, a sednica je trajala sat i po vremena. U saopštenju se navodi da je predsjednik Vučić zatražio od članova vlade punu posvećenost, marljivost, još žešći i snažniji rad u budućnosti. Kako se navodi, dogovoreno je da predsjednik Republike, vlada Srbije i svi organi izvršne vlasti rade sinhronizovano i jedinstveno. Sastanak sa Zapadnom petorkom predsjednik je opisao kao jedan od najtežih dana za Srbiju. Istakao je da je zbog onoga što nas čeka u budućnosti potrebno jedinstvo. Jedan od dvojice Srba na čije su vozilo danas pucali pripadnici specijalne kosovske policije ROSU nalazi se na intenzivnoj nezi u bolnici u Kraljevu, rečeno je Tanjugu u toj ustanovi. Kako navode, zdravstveno stanje Miljana D. je stabilno. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković ranije danas je rekao da su pripadnici specijalne kosovske policije ROSU pucali oko 11.30 na vozilo u kojem su se nalazila dva Srbina i da je tom prilikom ranjen Miljan D., a njegov suvozač Dušan S. je prošao bez povreda dok je čitav automobil izrešetan. Incident se, kaže, on dogodio kod nelegalnog punkta na Bistričkom mostu na magistralnom putu Kosovska Mitrovica-Leposavić. Premijerka Ana Brnabić poručila je danas u novoj javnoj raspravi sa predstavnicima Nacionalnog konventa o EU o nacrtu zakona o unutrašnjim poslovima da je njegov cilj uvek bio da se unapredi ta oblast kako bi se povećala bezbednost građana, a ne da se ugroze i ograniče osnovna prava. Istakla je da je u cilju transparentnosti rasprava otvorena za medije. Evropska nedelja prevencije raka grlića materice se obeležava od 23. do 29. januara, a cilj je podizanje svesti žena o raku grlića materice i o reproduktivnom zdravlju, kao i da koriste dostupne mere primarne i sekundarne prevencije. Ovogodišnji slogan kampanje je rak grlića materice, rak koji možemo sprečiti, a kampanji se pridružuje i Staropazovački dom zdravlja. Danas je tim povodom održano predavanje na temu prevencije, faktora rizika i lečenja. O bolesti, dijagnostici i lečenju koje zahteva komplikovanu operaciju govorio je primarius dr. Lazar Nejković, klinički asistent na Medicinskom fakultetu i šef odseka onkološke ginekologije u Kliničkom centru Narodni front, a doktorka Zorica Diković, specijalista ginekologije iz Staropazovačkog doma zdravlja, je govorila o faktorima rizika koji dovode do karcinoma grlića materice. Na prvom mestu se nalazi HPV infekcija. Za primarnu i zdravstvenu zaštitu veoma je važna prevencija, a kako bi se problematika oboljevanja od raka grlića materice i polno prenosivih bolesti što više približila mlađoj populaciji, u narednom periodu će biti predavanja po školama u celoj Staropazovačkoj opštini uz apel o potrebi vakcinacije protiv HPV virusa, rekla je doktorka Svetlana Dudić, direktorka. Danica Vukićević dobitnica je ovogodišnje Ninove nagrade za roman Unutrašnje more. U konkurenciji za Ninovu nagradu, koja se dodeljuje 69. put, bilo je 177 romana. Osim Danice Vukićević, u najužem izboru našli su se Milan Tripković, Goran Petrović, Mirjana Drljević, Uglješa Šajtinac i Mirjana Čanak. Prošlogodišnja laureatkinja Ninove nagrade bila je Milena Marković za roman Deca. Odbojkašice Jedinstva su savladale u 13. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije na svom terenu Spartak iz Subotice maksimalnim rezultatom 3:0 i ubeležile 13. pobedu u prvenstvu. Gošće su pružile dostojan otpor samo u prvom setu, koje staropazovačke odbojkašice dobijaju tek u njegovom finišu 25-21. U drugom i trećem setu nisu odbojkašicama Spartaka ostavile ni gram nade i dobrim servisom i ubitačnim napadom ih dobijaju sa 25-18, odnosno 25-15 za konačnih 3:0.
MVP utakmice bila je igračica iz domaćeg tima Minja Osmajić, dok je Jovana Zelenović najefikasnija igračica sa postignutih 15 poena. 27. januara Jedinstvo u derbiju igra u Lajkovcu protiv drugoplasiranog Železničara. U 13. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca su poražene od ekipe Železničara iz Lajkovca sa 3-2. Omladinac u narednom 14. kolu ide u Beograd da odmeri snage sa Crvenom zvezdom. Odbojkaši Jedinstva također su izgubili u 13. kolu Superlige rezultatom 3-0 protiv beogradskog Partizan FBET-a. U petak odbojkaši u Staroj Pazovi dočekuju drugoplasiranu Ribnicu iz Kraljeva. Sutra oblačno u nižim predjelima, mestimično sa kišom i susnežicom, na planinama sa snegom. Više padavina se očekuje na jugu i jugozapadu. Vetar će biti slab i umeren istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 1 do 3, a najviša dnevna od 2 do 5 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.